Arapskih Emirata Etihada Jamesa Hogana. Sve ovo pratila je naša novinarka Tanja Veselinović. Tanja, šta se uključuje sporazum sa Etihadom? Pa Ivana, sporazum sa Etihadom označen je kao istorijski, kao veliki pomak u ekonomiji Srbije. Zašto je to važno? Važno je ako imamo u vidu činjenicu da je JAT u poslednjih 6 godina godišnje gubio od 20 do 30 miliona evra, da su ti gubici stigli do čak 190 miliona evra, a sve je to išlo na teret državnog budžeta i poreskih obveznika. To bi sada trebalo da se promeni. Kompanije iz Ujedinjenih Arapskih Emirata odmah će u JAT Airways, a sada već kompaniju koja ima ime Air Srbija, uložiti 40 miliona dolara. To će za kompaniju značiti i nabavku novih letelica i obnovu flote koja je već uveliko zastarela. Mi do kraja godine, kao što ste već čuli, treba da dobijemo u kompaniji Air Srbija 10 novih aviona tipa Airbus i Boeing. A ostale detalje o tome kako je izgledalo svečano potpisivanje sporazuma o strateškom partnerstvu sa Etihadom, pogledajte u prilogu Mile Manojlović. 11 puta u dvorište Vesne Milosavljević u Trbušanima kod Čačka uletali su ovo je Ringišpil.